Već početkom juna mladi fudbaleri Jednote i Šida trebalo bi da izađu na teren i odigraju utakmicu sa ekipom dečaka iz Sremske Mitrovice. Tokom pauze prouzrokovane pojavom koronavirusa, mladi sportisti iz ovog kluba dobijali su online instrukcije, a po ukidanju vanrednog stanja svi su željno dočekali povratak na teren. Fudbaleri Jednote su još uvijek na pauzi, mi ovako imamo jednu grupu gdje pregovaramo da započnemo malo druženje, da igramo fudbal. Zvanično sezona je završena, Jednota je ostala u međuopštinskoj ligi. Po nekim informacijama, što nije sve zvanično, nije Sremski fudbalski savez objavio, ali informacija je ta da neće biti ispadanja, bit će samo proširivanje lige. Mi smo se spremali i uspjeli smo da oformimo tim, iako smo imali dosta odlazaka na prelaznom roku. I prvo kolo smo uspjeli da pobedimo i da uđemo u neku mirniju zonu, ali nažalost eto taj virus, pandemija nas je sprečila da nastavimo prvenstvo, morali smo da prekinemo. Što se tiče propisanih mera bezbednosti, u klubu se redovno vrši dezinfekcija prostorija, opreme i klupa za fudbalere, a članovi su dužni nositi lični peškir, sapun i održavati međusobno rastojanje. Kada je reč o fudbalerima mlađih ekipa, situacija je sljedeća. Što se tiče mlađih kadeta i pionira, i oni su nažalost završili prvenstvo, kadeti čak nisu ni odigrali ni jednu pripremnu utakmicu, pioniri su odigrali dve pripremne utakmice i igrao se ovdje kup na Jednoti sa fudbalskim klubom Radnički. Nažalost, Radnički je prošao dalje, ne znam da li će se nastaviti takmičenje, mi smo se nadali da će oni da, kao naši prijatelji i klub iz našeg grada, dogura daleko, ali nažalost i to takmičenje je prekinuto. Deca, škola fudbala, počeli smo sa radom čim su Ministarstvo omladine i sporta, odnosno Vlada Republike Srbije, kada je donela odluku 28. aprila da mogu da se formiraju grupe sportista 9 plus trener. Ja sam razmišljao u tom pravcu da započnemo treninge. Nedavno je počeo upis dečaka za najmlađu grupu. Svi zainteresovani mogu se prijaviti preko Facebook stranice ovog kluba ili lično treneru. Sačekali smo da krene maj, da vidimo kako će vlada da relaksira te mere i sa time smo se vodili. Objavili smo upis u fudbalsko zabavište dečaka 2014. i 2015. godišta. Formira se grupa, ima tu par dečkića već koji treniraju sa 2013. godištem. Očekujemo da polako su počeli ljudi da se raspituju, da pozivaju. I mi smo spremni da ih prihvatimo, da se druže ovdje sa nama. Naravno, upis važi i za sve dečake od 2008. 9. 10. 11. 12. 13. godišta. Popunjavamo grupe. Grupe su formirane, dečaci se takmiče u raznim ligama. Tako, imamo ligu opštine Šid, imamo ligu Mitrovice, igramo mini maxi ligu, učestvujemo na raznim turnirima. Kada je reč o planovima za naredni period, već krajem juna planira se organizacija memorijalnog turnira Samuel Zorjan Keca. U septembru će biti održan turnir na kotizaciju gde se očekuje učešće oko 40 ekipa u 4 generacije, a naredne godine u aprilu obeležit će 50 godina postojanja kluba uz svečanu akademiju i promociju monografije o istoriji od samog osnivanja fudbalskog kluba Jednota i Šida.